Početak prve smjene u našoj školi je u 7 sati i 25 minuta, a kraj u 12 sati i 30 minuta. Početak druge smjene je u 1 sat i 25 minuta, a kraj u 6 sati i 30 minuta. Rotiranje svake sedmice. Ja sam Ajna Dizdarević. Ja sam Ibrahim Adlović. Ja sam Avada Buva. Ja sam Armin Brka. Ja sam Kobilica Humana. Ja sam Ajna Odobašić. Ja sam Svana Bašić. Ja sam Muhamed Alilović. Ja sam Šećan Mojčinović, nastavnik i vodim ove Civitasuce na problemu nastava u 2 smjene. Ugroženo ovakvim radom je naše pravo na obrazovanje pod jednakim uslovima. Učestalo vršnjačko nasilje. Loši rezultati učenja i vladanju. Teška organizacija slobodnog vremena učenika. Povećana potrošnja struje. Smanjenje mogućnosti za aktivno bavljenje sportom. Smanjenje mogućnosti za nabavku novih nastavnih sredstava. Probajmo nešto učiniti. Kada smo u sižeu napisali važno je da je krenulo, mislili smo kako je važno da smo etiketirali problem i da je od nas dovoljno. Ono što je uslijedilo ni u snu nismo očekivali. Naime, Vijeće roditelja i nevladina organizacija Input kao podrška našem akcionom planu organizira proljetni bazar na kojem je prikupljeno oko 700 KM-ova koji će biti utrošene za izradu projektne dokumentacije, predračuna i drugo, čime smo riješili prvi korak ka našem cilju. Ono što je još važnije, naša ekipa je uzela učešće na pomenutom bazaru tako što smo izložili naš rad i odgovorili na pitanja prisutnih. Bazar je bio medijski odlično pokriven što je nama omogućilo odličnu promociju i prezentaciju. Vjetar u leđa našem planu dale su društvene mreže na kojima je opširno objavljeno o rezultatima bazara. Ono što nam dodatno ulijeva nadu je da će naša mjera biti realizirana, to jest informacija menadžmenta škole da je dati projekat uvršten u 3-godišnji razvojni plan, a izvještaj o realizaciji razvojnog plana je ujedno izvještaj o realizaciji našeg akcijnog plana. Kako kaže moj drug Muhamed, idemo dalje, pa neka i bude tako, idemo dalje. Nalazimo se na mjestu gdje će biti izgrađen aneks škole sa 4 do 6 učionica. Bez obzira što mi formalno i nismo više učenici ove škole, nastavit ćemo našu borbu. Pisat ćemo, prozivat ćemo, molit ćemo, jer za dobrobit djece ništa nije i ne smije biti teško. Ćao, vidimo se u Brčkoj.